Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Bojan Živković, pratite Vesti televizije Jasenica za 16. dan maja. Štrajk radnika Gošine fabrike šinskih vozila je prekinut, odnosno zamrznut. Ovu informaciju nam je juče oko 15 časova potvrdio Milan Vujičić, predsednik štrajkačkog odbora. U razgovorima i dogovorima sa rukovodstvom fabrike, radnici su postigli zajednički napredak i došlo je do potpisivanja sporazuma. Radnicima je isplaćeno po 65.000 dinara, počela je i isplata još po 30.000, a dug bi trebalo da se isplati u 16 rata. Štrajk je zamrznut i, kako kažu u štrajkačkom odboru, ukoliko ne bude poštovanja u narednom periodu potpisanog sporazuma, on će se ponovo aktivirati. Predsednik opštine Smederevska Palanka Toplica Pintorović je danas obišao mesnu zajednicu Ratari. On se upoznao sa funkcionisanjem mesne zajednice i važnih ustanova u ovom selu na teritoriji opštine Smederevska Palanka i najavio da će se u narednom periodu, kako i u Ratarima, tako i u ostalim mesnim zajednicama, posebno u selima, obratiti više pažnje i povećati ulaganja. A predškolska ustanova Čika Jova Zmaj ove nedelje ima niz aktivnosti. Povodom sedmice zdravih usta i zuba predviđena su predavanja za decu od strane stomatologa, a sutra u 17 časova u dvorištu Palanačke gimnazije biće organizovane sportske igrarije za starije uzraste, obdaništa, učestvovaće vaspitači, deca i roditelji. Udruženje penzionera Smederevske Palanke, odnosno opštinska organizacija, na prigodan način je obeležila 70 godina od osnivanja. Nakon olimpijade trećeg doba sportskog nadmetanja održana je i svečana sednica Skupštine opštinske organizacije, kao i svečani i prigodni program u sali gradskog pozorišta. Učenici osnovne muzičke škole Božidar Trudić iz Palanke postigli su veliki uspeh na 61. festivalu baletskih i muzičkih škola Srbije koji je održan u Zrenjaninu. Palančani su osvojili ukupno 3 prve nagrade u konkurenciji solista i jednu drugu, a u ekipnoj konkurenciji su zauzeli prvo mesto i također osvojili prvu nagradu. A Palančanin, odnosno Cerovčanin Marko Radovanović, ponovo je u futsal reprezentaciji Srbije. Njega je na spisak najboljih igrača naše zemlje uvrstio selektor Goran Ivančić za predstojeće dve utakmice, prijateljske, test sa selekcijom Crne Gore. Inače, Marko Radovanović je karijeru počeo u Palanci u KMF Partenonu, trenutno je član Smedereva, a bio je učesnik prošle godine Evropskog prvenstva u Beogradu, kada je naša reprezentacija osvojila 4. mesto. Fudbaleri Radnika sa Kolonije osvojili su prvo mesto u Jaseničkoj opštinskoj ligi. Kolo pre kraja kolonijaši su obezbedili plasman u Podunavsku okružnu ligu, jer su bolji bili u međusobnim okršajima tokom sezone, prvenstveno sa ekipom Glavaša iz Glibovca i Železničara iz Kusatka. Od sutra pa do kraja sedmice očekuje nas sunčano i toplo vreme. Ipak moguća je nestabilnost i popodnevni pljuskovi sa grmljavinom. Poštovani gledaoci, bile su ove vesti televizije Jasenica za 16. dan maja. Hvala vam na pažnji i poverenju.